Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o tome kako žive Srbija u regionu, posebno sada kada su se malo promenile političke okolnosti, recimo u Republici Srpskoj a i o tome šta se događa sa nestalim Srbima i ja bih posebno ovako pažnju posvetila i temi zašto se recimo drugi zločinci ne osuđuju, a Srbi se proglašavaju za zločince, ali o tome će mi više reći moj gost večera sa gospodin Mildrag Linta, predsjednik Savjeza Srba iz regiona. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, ja sam napravila ovako mali uvod, prepostavljam da se slažete sa mojom poslednjom konstatacijom, ali vi ste bili već nekoliko puta goste u kroz godine od kada smo od kada sam ja ovde u Staroj Pazovi i stalno pričamo o tome kakav je položaj Srba, a kakav može da bude kada sve ove stvari prosto nisu, nisu rešene. U osam država regiona živi blizu dva miliona Srba, tako, ako se ne varam. Pa evo, šta sad možemo da kažemo, posebno da kažem i u odnosu na ove političke okolnosti koje su se desile u Republici Srpskoj, kakva budućnost sada prosto čeka Srbe tamo? U pravu ste, u osam država regiona živi blizu dva miliona Srba. To su pet država koje su nastale na prostoru bivše Jugoslavije. Slovenija, Hrvatska, Bosna, Hercegovina, Makedonija, Crna Gora. Tu su pored toga Mađarska, Rumunija i Albanija. Mi tu pravimo razliku između pojma Srbi regionu, dakle u dijelovima našeg naroda koji živi na ome prostoru gdje je on autokton i, i, i postoji niz jekova. I naše diaspore, to su Srbi koji su iz političkih ili ekonomskih socijalnih razloga otišli u Ameriku, u Kanadu, Evropske, većine evropskih zemalja, Australiju, Novi Zeland i druge dijelove svijeta. Od osam država regiona možemo reći da je položaj Srba relativno povoljan jedino u Mađarskoj i Rumuniji. I zvanični Bukurešt i zvanična Budnipešta poštoju Evropsku konvenciju za zaštoj ljudskih prava i sloboda, omogućavaju da Srbi, iako ih ima malo, slobodno njeguju svoj nacionalni kulturni identitet. U ostalih šest država, Ako postoji jedna riješ s kojom najbolje mogu da opišem položaj našeg naroda, to je riješ diskriminacija. Če znači, Srbi od Slovenije do Albanije su diskriminisani u većoj ili manjoj mjeri. Najtragičniji položaj jeste u Hrvatskoj federaciji BiH gdje su Srbi građani petog reda i Zagreb i Sarajevo diskriminišu preostale Srbe i u u odnosu samih institucija prema njima, ali i u dijelu samog zakondalstva. Vidimo što tiče Republike Srpske konstantne napade, konstantu antisrpsku politiku političkog Sarajeva, bošnjačkih političara, bošnjačke elite koje uz pomoć visokog predstavnika i pojedinih centara Ispodršku. moći u međunarodnoj zajednici A, a, a vršuje pritisak sa ciljem dodatne revizije Dejtonskog mirovnog sporazuma sa krajnim ciljem da se pre svega obesmisli Republika Srpska, a u konačnici i ukine. Zato je vrlo važan principijalan stav Znanjičnog Beograda da mora Srbije uvijek izistirati kao potpisnik Dejtonskog sporazuma na njegovoj punoj implementaciji da se poštuje činjenica da je Bosna i Hercegovina, ja to govorim, otvoreno državna zajednica koja se sastoji, kako oni formalno kažu, dva entiteta, ali pre svega od dvije države, Republike Srpske i Federacije BiH. Do 2006. godine oduzeto je preko 80 nadležnosti Republice Srpskoj, uključujući vojsku, pravosuđe, financije, bezbednostnu strukturu, i tako dalje, ali dalje i Republika Srpska ima taj ključni mehanizam VETA, znači mehanizam da može da spreči donošenje novih zakona koji su na njenu štetu. Položaj Srba u Sloveniji također nije dobar. Srbi su najveća etnička grupacija posle većinskog slovenačkog naroda, ali dalje nemaju status nacionalne manjine, dok recimo daleko manje brojni Mađari, Italijani imaju taj status. Tu se vidi ta diskriminacija, problemi u učenju srpskog jezika i sličnog pisma, problemi oko proporcionalne zastupnosti našeg naroda u organima državne uprave. Također problem Srbi u Makedoniji se suočavaju sa višedecenijskom diskriminacijom. Prema posljednjem popisu Srba u Makedoniji ima 36.000, ali nezvešte procene govore da ih je gotovo 100.000. Također problemi vezano za u obrazovanju, nemamo adekvatan nastavni kadar, nemamo adekvatne učbenike. Srpski jezik ima svega u tri osnovne škole. Doduše, nedavno je uvedeno data mogućnost učenja srpskog jezika kao izbornog predmeta u osnovnim školama u Makedoniji. Međutim, ako ne budemo kao matica radili na tome da dole pošljamo jedan dio naših učitelja, nastavnika, ako ne budemo izistirali da imamo naše učbenike oh, da ne, na srpskom jeziku, onda ta da, forma, absolutno. što smo dobili pravo da na srpski jezik bude izborni predmet, neće na papiru uh, mnogo značiti. Posebni problem jeste što se, što se Srbija makedonije krši jedno od temelji ljudskih prava, pravo na slobodu vjeroispovjesti. Znamo da je nekanonska makedonska pravoslovna crkva uh, uzela sve hramove ohridske, kanonske ohridske arhipiskopije i da sada Srbi, ako žele da svoju vjeru preko kanonske ohridske arhipiskopije, mogu to da rade u privatnim stanovima, u neke zatvornim prostorima, jer nemamo ni, ni, ni jednu našu crkvu. Dakle, ovdje također mislim da država treba insistirati da se omogući Srbima u Makedoniji da njihova kanonska okrijska episkopija može slobodno da ako već ne žele i neće da vrati nasilno otite hramove koje su dali Makedonske pravostne crkvi, to su bili hramovi Srpske pravoslavne crkve, da se makro mogući da taj narod s pomoć svoje matice može da podigne jedan broj hramova u Makedoniji gdje bi naši e, Srbi mogli da opražnjavaju o, Dobro, kažete, država treba, ali ovaj, to se odavde posmatra. I svoju vjeru. I Srbije se to posmatra samo i ne reaguje se uopšte. A i Srbije se to posmatra... A ako se ne, ne reči pitanje, vam... onda Srbima nema opstanka. Evo... Doću, to je doću na to kao konačni zaključak. Evo vam primjer također, slična situacija je u Albaniji. Tamo traje 100 godina proces asimilacije našeg naroda. Uh, imamo nešto malo Srba oko Skadra u sjevnom dijelu Albanije. Imam nekoliko udruženja recimo, tamo je traje proces albanizacije decenijama i sad imate, recimo, naše ljude koji bi htjeli, znači, nasilno su im prekrajena srpska imena i prezimena, sad recimo, bio je malica, se zove Malići, da bi sad vratili ti Srbi svoje ime i prezime, taksa košta 1000 evra. Faktički im je albanska država omogućila, u suštini, u praksi, oni to ne mogu, jer to su ljudi koji jedno stavljaju kraj sa krajem i ne mogu da ostvare to svoje prave. Ja, ja, ja govorim više puta i govorit ću ponovo. Treba nam jedna posebna državna institucija. Treba nam da osnujemo ministarstvo za Srbe regionu koje, se bavio, koje bi se bavilo sa ovih dva miliona Srba od Slovenije do Albanije gdje bi, gdje bi radilo nekoliko desetina školovanih, obrazovanih, stručnih ljudi sa ozbiljnim budžetom dajem često paralelu. Imate u Srbiji da desetak ministarstava. Svi, sva se ministarstva svaki dan bave građanima Srbije. Može li 21. ministarstvo sa nekoliko desetina ozbiljnih stručnih ljudi se svaki dan bavi našim ljudima? I moje mišljenje, ako ne budemo definisali Srbe regionu kao jedno od najvažnijih državnih pitanja, pored pitanja ekonomije, životnog standarda, borbe proti bijele kuge, obnove srpskog sela, spoljne politike, Kosova i Metohije, preti realno opasno da će u narodnom periodu Srbiju regionu potpuno sa izuzetkom da. Republike Srpske potpuno nestati ili se asimilovati ili se iseliti. Zato je krajnje vreme da, da država definiše ovo pitanje kao državno pitanje, da osnuje ovu instituciju, ponavljam, sa ozbiljnim budžetom, ozbiljnim ljudima. E to je onda jedna dobra pretpostavka da se krene u borbu za opstanak i poboljšanje položaja dijelo, dijelova našeg naroda u regionu. Što tiče same dijaspore, veoma kratko, mislim da je tu važno također da imamo jednu instituciju, ja bi to nazvao Kancelariju za Dijasporu, koja bi bila nasledena Ministarstvo spolnih poslova, pošto je u Dijaspori, pre svega u svijetu, imamo diplomatsko-konzularne predstavništva, dakle ta Kancelarija za Dijasporu u saradnji sa Ministarstvom spolnih poslova treba da radi na vraćanju poverenja dijaspore u maticu da da iskoristimo da da taj ogromni potencijal dijaspore i privredni i kulturni i sportski i svaki drugi koristimo i u interesu dijaspore i u interesu matice mi ovdje imamo mnogo investitora iz raznih zemalja i arapski i turske i drugih dijelova svijeta Zašto nam ne bi bio cilj da nam ovdje dođe hiljadu srpskih uspješnih ljudi iz Amerike, iz Kanade, iz evropskih zemalja, iz Australije, da oni ulože, jer ti ljudi, ako ulože ovdje kapital, uložit će ga zbog interesa, ali ti, ljubavi, ali ti ljudi, ti Srbi iz Dijaspore, pored interesa, imaju i ljubav prema svojoj uh, majci Srbiji. Ovi drugi investitori ovdje dolaze samo iz uloga interesa. I ako ne vide bilo kakav interes, on će sutra zatvoriti fabriku i otiće iz Srbije. Znači, važno je da se to povjerenje vrati, da, da a, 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 mi kao matica naša institucije, ta posebna državna institucija, otvorno, iskreno razgovara sa našom poslovnom, a, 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 kulturnom, intelektualnom elitom, našom dijasporom i da kaže šta vama smeta u Srbiji dajte nam, dajte nam kritike, dajte nam primjedbe. Koje su vaše očekivanja? I ako zaista želimo da, da, da nam dijaspora bude jedan od mehanizama razvoja naše države, moramo da spostujemo iskren odnos sa njima i da ono što se dogovorimo sa njima, da zaista u praksi spoštujemo. Pa no, dobro, postoji ministarstvo u okviru ministarstva spolnih poslova koji se mi, bavi time, ali upravo, da se ne bavi time. Mi imamo dobro. upravo za dijasporu dijaspore Srbije u regionu. A, evo sad smo nakon šest godina, pošto ta institucija nije imala ni direktora ni zamenike direktora, sad je gospodin Arno Gojon imenovan. A, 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 vidjet ćemo da li će doći do nekog pomaka. Ponavljam, mislim da ta institucija, ta uprava kao dijem spolni poslova m, a, neće moći strateški da odgovori ovom ključnom zahtjevu čipa, da, da se obnovi, bi da, da, da ministarstvo za Srbe regionu se strateški e, bavi a tim pitanjima. E, zašto nema volje da se osnovi takvo ministarstvo? Da li su to neki pritisci? Šta mislite vi? Ovi, ja sam više puta, puta u javnosti predlagao, pričao sam o tome, dao sam predloge, za sad nisam dobio nikakav odgovor. Nastavit ću dalje o tome da pričam. Mislim na ćemo... pritiske i sveta kad kažem pritiske. Pa gledajte, ja ne vidim razloga. Znači, prosto samo pitam. Država Srbija poštije teritorijalnu integritet i suverenitet svih država koje su nastavili na prostoru Bivše Jugoslavije, ali mislim da ima moralno, ustavno mm -hmm. i svako drugo pravo da se bori političkim, diplomatskim, pravnim, ekonomskim, svim drugim sredstvima za opsnak dijela svog naroda u tim državama s jedne strane i s druge strane da se bori za poprašanje njihovog položaja. Također mislim da bi to ministarstvo trebalo da piše polugodišnje i godišnje izvještaje i šalje ih na najvažnije međunarodne adrese vezano za kršenje ljudskih prava našeg naroda. Pa jel svi pričamo da je jedna od temeljnih vrednosti Evropske unije ljudska prava, vladavina prava, ali hajde mi makar da uradimo za nekoliko godina tih 5-6 izvještaja. Imamo primetbe ali od tog nema koristi. Pa čekajte, to bi prilike bilo da čovjek sedi kod kuće i kaže bit će za pola godine neki veliki grad, neću da sijem. Pa naša je da činimo sve što možemo, da imamo instituciju, da pišemo izvještaje, da imamo ozbiljan budžet, da pomažemo našim na narodu tamo, a onda će vreme pokazati da li će taj odnos ignorisanja Evropske institucije biti konstantan ili će ipak nakon naših peša i se nešto desiti. Dajem konkretan primjer. Evropski parlament ima 751 poslanika. Hajde da ta te izveštaje na engleskom, francuskom, njemačkom i drugim jezicima svakom posljedniku svakom Evropskog parlamenta. Nakon dve, tre godine ubeđen sam da ćemo 751 posljednika imati barem 50 njih, 10% koji će biti voljni da pričaju na sjednici Evropskog parlamenta. Čim postanemo tema, već se nešto počinje dešavati. Kad ništa ne pošaljemo, jel šta možemo očekivati? Ne možemo ništa očekivati. Evo ja se nadam da će nadležiti za to čuti ovaj, vaš apel. E, sad dalje šta sam tela da vas pitam. Vi ste uputili pismo premijerke Jani Brnović u vezi sa pitanjem srpske imovine, jako bitno pitanje u Hrvatskoj i Federacije Bosne i Hercegovine. E sada, koliko ja znam vrednost te imovine je otprilike procenjena na 40 milijardi evra, I sad ono što je interesantno, nakon rata, dakle, svi ti ugovori su u Ministarstvu financija. I to, koliko znam, još uvek nije pokrenuto ništa. Zašto to stoji u Ministarstvu financija? 76.000 zahteva su tamo. To je bio popis imovine protirani Srba 1996. godine. Dakle, odmah posle zločinačke akcije Oluja. Od 70... da se ništa i nije radilo. 76.000 porodica sa područja krajine i je prijavilo svoju imovinu. Od te godine do 2000. godine nije se ništa. Tek 2000. godine je urađen izvještaj o popisu, sa popisa te imovine, a od 2000. godine od toga izvještaja do danas ta izvještaj stoji u fioci. I što? znači niko od, u preko 20 godina nije uzao taj izvještaj da on postane jedna od poluga borbe za imovinska stečana i druga prava protivrednih e, Srba. Često govorimo i u javnosti da nije dobro da mi kao država čutimo neklantantno, očigledno kršenje prava našeg naroda, protivrednih Srba i iz Hrvatske federacije BiH. Ima jedan veoma važan međudržavni sporazum, to je Bečki sporozum u sukcesiji koji, uh, koji, koji je potpisan 2000 godine, 2001. godine u Beču, a stupio je na snagu nakon ratifikacije u parlamentima država nasljednica juna 2004. Mm -hmm. godine. Od juna 2004. godine do danas puni 16 godina zvanični Zagreb, Hrvatska, država obstrujiše i blokira sprovođenje toga sporozuma. Posebno aneksa 7, znači Hrvatska da. je spremna da razgovara kad se, kad se radi o podjeli diplomatsko konzularnih predstavništava, konzulata, ambasada, imovine bivše SFRJ, arhivske građe, ali neće da priča o aneksu 7. Aneks 7 ili aneks G se zove privatna svojina i stečana prava. I u njemu se kaže svim građanima i pravnim subjektima moraju biti zaštićena i vraćena prava koje su imali na dan 31. 12. Da, 90. Da, 90. A svi ugovori slopini za vreme rata pod pritisima i prijetnjama moraju biti proglašeni ništavnim. Taj sporozum je po Hrvatskom ustavu, po ustavima država nasljednica bivšeg Jugoslavije, ima jaču pravnu snagu od domaćih zakona. Međutim, mi čutimo, Hrvatska obstrujiše, Evo, prošlo 16 godina. Hrvatska je donela zakon je tako gdje može da dao zakup na 30 godina. A Hrvatska je međuvremeno, vremenom, faktičko od 1991. godine, od dolazka HDZ-a na vlast, do danas donijela nekoliko uredbi zakona kojima faktički legalizuje otimačinu imovine ne samo protivnih Srba, nego i srpskih pravnih subjekata, preduzeća, odnosno firmi, banaka i drugih institucija, se procjena govore da je vrednost imovine srpskih pravnih subjekata u Hrvatskoj milijardu i 800 miliona evra, dok je vrednost Hrvatske u Srbiji 800 miliona. Neki procjene govore da je ta vrednost, vrednost naša imovina čak veća od 2 milijarde što tiče preduzeća, banaka, odmarališta. Zato Hrvatska nema interese da, da razgovara. Znači to davanje u zakup je samo lepša reč za otimačinu. Naravno, reč je naravno. Znači, to, je znači to je legalizacija otimačine uh -huh. uh, imovine srpskih banaka, firmi i, i, i šta, drugih institucija. I što vam rekla premijerka Brnobić da se vratim na Mi Na ovo, ovo pitan... pismo je, ovo pismo je poslano 18. novembra. I nije odgovore. Za sad nema odgovora. Ja sam u tome pismu naveo činjenicu da su mi kao Save Srba iz regiona, kao udruženje građana, uradili prekojnih godina jednu anketu. Znači, pored ovoga popisa za 96. godine, htjeli smo da vidimo kroz tu anketu da li se suštinski učinilo nešto na povratu imovine našem narodu. Taj naš upitnik je popunilo negdje oko 10.300 porodica. Ako pomnoji što je, je prosječna porodica ima tri člana, znači preko 30.000 građana je popunilo taj upitnik i po njemu se tačno vidi da se suštinski nisu promijenile stvari iz, od 96. godine. Da je većina protivnih Srba i drugih oštećenih građana nisu uspjeli da vrate svoje imovine. Evo primjer, 40.000 otretnih stanarskih prava, 50.000 penzionera, odnosno sada već njihovih potomaka, pošto je penzija stečeno pravo, ne može da ostvari za ostale nisplaćene penzije. Hrvatska duguje svakom penzioneru, odnosno njihovim potomcima, 81 penziju u proseku. A zbog čega dug je? Znači Hrvatska je u ljetu 1991. godine prekila isplatu penzija našim ljudima i onda su penzioneri kad je rad završio, 1997., 8 9 te penzije ponovo aktivirali, ali oslo je taj dug 81 penzije prosečno. Onda recimo 800.000 katastarskih parcela poljoprivrednog zemljišta je uzurpirano i oteto. Desetine hiljada ljudi ima problem sa osvarivanjem radnog staža. Preko 10.000 srpskih kuća i lokala je uništeno u klasičnim turističkim akcijama po nizu Hrvatskih gradova putem miniranja 1991. i 1992. godine. Slično stvari je u Federaciji BiH, masovno slušane kuće, otima se zemlja, značajan broj Srba u Federaciji BiH potražuje svoje stanove u Sarajevu, drugim gradovima u Federaciji BiH, uzurpirane kuće, uzurpirane poslovne prostore itd., Mi smo tijeli sa tim našim upitnikom. Iz, iz toga upitnika smo uradili izvještaj na 85 strana i u to pismo sam ja poslao taj izvještaj na 85 strana premijerke sa molbom da primi mene na sasnak i delegaciju predstavnika izbječnih odruženja i da apelujemo na vladu da vlada pokrene suštinski dijalog sa Zagrebom i Sarajevom, dakle sa, no, da sa Bosnom i Hercegovinom i Hrvatskom, i da kaže mi poštujemo Hrvatsku, poštujemo BiH, ali tražimo razgovor vezano za oteta imovinska stečana prava našeg naroda. Za sad još uvijek nemam odgovoru. Ja sam istovremeno uputio još jedno pismo, premijer Brnabić. Ovo se prvo ticalo, dakle, imovine u Hrvatskoj i Federaciji BiH, a ovo drugo se tiče rješavanja brojnih problema našeg naroda u procesu integracije. Država je 2012. godine obećala da će riješiti stambeno pitanje svih protivnih Srba u narednih pet godina, do 2017. godine. Komisarija za izbjeglice je identifikovao 2009. godine, 2010. godine, oko 17.000 izbjegličkih porodica koje nisu stambeno riješene. Isto država kaže, 2012. počinje takozvani regionalni stambeni program, pare je dala Europska unija u najvećoj mjeri i druge organizacije mi ćemo te pare da iskoristimo i da riješimo vas 17.000 porodica do 2017. godine. Sada smo u 2020. godini, Komestrija za izbjeglice izašla je sa jednim sramnim saopštenjem gdje su rekli mi ćemo do kraja 2021. godine, dakle produžili smo program za četiri godine, ne riješiti svih 17.000 porodica, riješit ćemo 7.500. Ostali skoro Će, će ostati nerješeno i još jedno 2000 porodica koje nisu ta dividendara na 2009. godine na toj anketi. Dakle, oko 12.000 porodica će ostati stambeno nezbrnuto i kako se za izbrnice pere ruke. Ja sam napisao pismo, promjerke rekao sam, je li država obećala tim ljudima? Ako im je obećala, a pogotovo što je najveći dio tih para, su pare ne iz budžeta Republike Srbije, nego pare iz evropskih fondova, evropske unije i drugih međunarodnih organizacija, pa hajdemo da te pare iskoristimo da rješimo probleme toga naroda. To su ipak žrtve rata, protjerani, protjerana lica koja nisu svoje volja napusla svoje ognjišta, svoje stanove, svoje kuće. Međutim, taj se spro program sprovodio i sprovodi veoma aljkavo, nedopustivo sporo, sa brojnim problemima. Premijer Kadrović je poreklo mi krajeva o kojima pričate, je, tako da mislim jeste, mi se da je bilo da ima razumevanje za to jeste, malo više. Pa, ja se nadam, ovaj, za sad n, nisam, nisam vidio... Ovaj, to razumijevanje. Nadam se da ću ga vidjeti. Uzirom da ste 18. novembra poslili, a sad već ulazimo u januar. 30. novembra, ovo prvo pismo oko integracije i ovo 18. novembra vezano za imovinske pitanje u Hrvatskoj i Bosni i, i, i Hercegovini. Odgovorio je samo komesar Cucis na ovo prvo pitanje gdje je apsolutno ponovo opravo ruke Maltene govoreći da mi kao država s tim nemamo ništa. Znači to je jedan po meni nemoralni pristup od strane komisarijata za izbjeglice. Na stranu to što ni niz drugih problema. Recimo vi imate slučajeve, recimo kad sam rekao da se ne dopusti sporo i aljke ovo taj regionalni samini program. Vi imate slučaj recimo u Šapcu. Da se jedna zgrada od 20 stanova gradi 5 godina. Vi imate neke zgr... lokalne uprave, zgrada od 15 stanova, 25 stanova se gradi 4, 3 godine. Regionalni materijal se dijeli 3 godine. Pa vi za 5 godina napravite jedan grad, a ne jednu zgradu od 20 stanova. Većina tih grada urađeno katastrofano loše. Prokrišnjavaju krovovi, stolarija posljednje kvaliteta, instalacije loše urađene. Znači, pare su Evropske unije, pa, pa ima malo odgovornosti i ozbiljnosti, pa ako smo to preuzeli da ćemo uraditi, pa daj da uradimo to što kaže naš narod kako Bog zapoveda da ljudi nakon 25 godina izbjeglištva to pitanje konačno riješi. Ali ja često kažem da ne ispadne Linta govori samo o protivnim Srbima. Ja lično sam dubog ubijeđen i znam da je bilo najava da bi ova država i ova vlada trebala da reafirmiše program izgradnje jeftinih stanova za sve građane Srbije. Pa jedno od ključnih pitanja mladih ljudi srednje generacije da mogu riješiti svoje stambeno pitanje, da ne budu poslanili 10, 20, 30 godina. Država kaže napravit ćemo Stara, Stara Pazova je, recimo, dobar primjer kada je reč o tome. Je... Ima puno poslije primjera lokale samopravljanja, ali mislim da bi to trebalo biti jedno državnih pitanja, da prosto država inzistira i da kaže mi moramo da, svake godine da sagradimo naravno. toliki broj stanova, da u narednih 5-10 godina naj, najveći broj tih građana bude stambeno riješen. To je neka uh, elementarna stvar da čovjek zna da konačno živi u svojem stanu i da ta cijena stanova bude pristupačna, da ljudi umjesto što plaćaju 100-150 evra kiriju, da onda plaćaju svoje državi 150 evra i da znaju da, da svaku ratu odplaćaju jedan dijelic svoga stana. Evo, ja već sam rekla i ovaj prilikom uvoda da ćemo pričati o tome zbog čega se Srbi stalno ovaj Stalno se reciklira ta priča ovaj kako su Srbi zločinci i jedini odgovorni za sve što se dogodilo. Pa smo imali situaciju da je u Splitu Županijski sud u sudju generala Đukića, to je oko dosta u javnosti odjeknula ta vest, na deset godina zatvora, a uhopšen je nedavno i Mladen Grujić na graničnom prelazu Šepak, a sve na osnovu Hrvatske, dakle, poternice. E, oni u Srbiji, ja bih rekla, imaju podršku kod većine ove stanovništva koje voli naravno svoju zemlju, a imaju onih koji su, ove, koji se raduju tome, a Srbi su. Ima Srba koji, recimo, su i protiv toga da neki hrvatski zločici budu osuđeni, što je jako interesantno. Dosta umetnika, recimo, se izjašnjava. Pa, mi imamo protiv... u Srbiji jedan dio, da kažemo, naše srši, elite, elite, koji se prosto takmiči ko će više da pokaže da mrzi svoj narod, mm -hmm. da radi protiv svog naroda, radi protiv srpskih nacionalnih državnih interesa, da ponavlja lažne, lažne bezočne laži iz mišljotine, da je u Srebrenici tobože bio genocid, da je Republika Srpska tobože nastala na genocidu, masovnim zločinima, etičkom čišćenju. To je postao neki trend u njih. Da je sasvim u redu da se Srbi otme dio njenog teritorija, Kosova i Metohija. Ali mislim da u najvećoj mjeri, pre svega narod, da naš narod, je patriotski on orijentisan i to je najveć, najveća, najveća a, naša snaga i da naš narod dobro razumije a, da a, takve priče nema nikakve veze sa istinom i da mi kao narod moramo da se borimo za svoje državne nacionalne interese i da je to legitimna stvar. Jedan od tih državnih nacionalnih interesa jeste da više ne dozvoljavamo da se da se Zagreba i Sarajevo sprdaju sa nama, da raspisuju poternice, da hapse naše ljude na osnovu lažnih izvjeva se doka, na, na osnovu lažnih dokaza, da, da čutimo na politički motivi, na sudske procese. I jedan od tih procesa jeste upravo ovaj proces generalu Borislavu Novakoviću koji je bio častan oficir bivše Jugoslavijanske narodne armije i Vojske Republike Srpske krajine na području Sjeverne Dalmacije. Nedavno je uh, osuđen na 10 godina, znači u pitanju jedna sramna presuda, duboko neprevedna presuda, čiji je cilj da se opravda jedna potpuna laž i besmislica da je Hrvatska to brže bila žrtva takozvane velikosrpske agresije. Jasno je da to nije bilo suđenje samo generalu Đukiću kao čovjeku, da je to suđenje svim pripadnicima bivše je na svim pripadnicima A vojske Republike Srpske krajine, ali da je to suđenje i Srbima pa i samo i Srbiji. Šta je, šta je cilj? Cilj Zagreba Sarajeva jeste da u, u političkim motivisanim sudskim procesima osude na hiljade Srba, znači i pripadnika bivše JNA, i vojske Republike Srpske i vojske Republike Srpske krajine i da onda kažu, pogledajte, imamo hiljade presuda protiv vas Srba, znači onda smo mi u pravu, pošto je zvanišna politika Zagreba i Sarajeva sledeće. Vi, Srbija, Srbi i JNA su izvršili agresiju na Hrvatsku BiH, a mi, znači Srbi su zločinačka strana i agresori, a mi, bošnjaci i muslimani s jedne strane i Hrvati s druge strane, mi smo nevine žrtve koji smo tobože vodili slobožečke ratove. Mi kažemo to nije tačno, oni kažu kako nije tačno? Pa pogledajte, e, hiljade presuda proti vas. Ono što sam ja pokrenuo u javnosti, također jedna va, veoma važna stvar pošto se radi o jednom planskom napadu i planskoj politici Zagreba i Sarajeva, da a, a, u politički motivisanim sudskim procesima osudi što veći broj naših srpskih boraca i starješina. A, većina naših boraca i starješina se nalaze u teškoj socijalno-ekonomskoj situaciji i ne mogu da financijske izdrže skupe sudske postupke koji traju i više godina. Ja sam predlagao i predlažem i predlagaću da država osnije jednu posebnu državnu instituciju. To je bila kancelarija za pomoć o optuženim optuženim i osjećenim Srbima koja je, gdje bi radili vrkonski advokati, pravnici besplatno, davali pravne savete besplatno, davali stručnu pomoć, pisali podneske i davali i tak kancelarija bi davala i financijsku pomoć našim ljudima kad se bore u sudskim postupcima da dokažu svoju nevinnost još uvijek nemamo te kancelarije i naše ljudi se osjećaju ogorčano, nezadovoljno, osjećaju da su prepušteni sami sebi, a svi su oni borili časno, najveći broj 99,9%, narodno ako imaju pojedinci koji su činili zločine, oni moraju biti kaženi, ali kažem ubedljivo ogroman broj naših sarješina i boraca se borio časno i hrabro za svoje narodi i državu i oni žele u sudskim postupcima da skinu ljagu ratnog zločinca sa svoga imena i da mogu slobodno da se kreću. Dajem primjer, do sad nismo naišli na razumijevanje za tu moju inicijativu, ali evo primjer recimo samo kantona Sarajevo, znači to je područje bivšeg grada Sarajevo, gdje je u, kantonu, u budžetu kantona Sarajevo 2019. godine izgledano je 350.000 evra, a ove godine 330.000 evra za odbranu pripadnika takozvane Arimije BiH kad, kad im se sudi u sudskim postupcima za ratne zločine. Pogledajte, jedan kanton izdvaja 100.000 evra za svoje borce, Hrvatska izdvaja milione, ostali kantoni Federacije BiH također izdvaju sredstva, a mi kao država nemamo instituciju i ne izdajemo ni dinar da pomognemo i Borislavu Novakoviću i hiljadama drugih srpskih boraca sa rešina koji su na pravdi Boga a, moraju da se brani od lažnih optužbi, pravosuđa u Zagrebu i Sarajevu, jasno je kod dan da to nisu ni profesionalna ni nezavisna pravosuđa, to su etički motivisana pravosuđa u funkciji politike, hrvatske i boštečke politike, da smo mi agresori i strana, a da su oni to bože žrtve ovaj, i oslobodinjaci. Da, da, zamena teza. A šta radi naše tužilaštvo? Da li oni uopšte pokriču krivične postupke zločine nad Srbima i sa druge strane šta radi tužilaštvo u Zagrebu i u Sarajevu? Da li oni osuđuju svoje, odnosno pokreću postupke svojih generala koji su činili zločine nad Srbima? Pa kao što sam rekao, znači pravosuđe u Zagrebu i Sarajevu, dakle i tužilaštvo i sudovi su etnički motivisani institucija i vi imate rijetke primjere tužbi, odnosno optužnica i presuda protiv pripadnika Hrvatske vojske, HVO-a, Armije BiH, Hrvatskih i muslimanske paravojnih formacija. I ako čak dođe konačnici do presude, te su, te su kazne toliko male da više vređaju srpske žrtve i porodice žrtava nego što su funkciji istine i pravde. Dakle, Srbi ne mogu očekivati pravdu u Zagrebu i Sarajevu. Ja sam već više godina kritikovao i kritikujem rad tužnosti za ratne zločine. Ja sam nedavno putio jedan zahtjev gospođe Snežane Sanojković, novom tužiocu za ratne zločine. Dakle, mi smo nju u Skupšu Srbije izabrali za novog tužioca za ratne zločine maja 2017. godine. Dotad je bio gospodin Vukčević. Ja sam putio jedan dopis da dobijemo zvanični podatak. A koliko je ukupno podignuto opružnica od osnivanja tužnosti za ratne zločine 2003. godine do danas, dakle 17 punih godina. I nakon čekanja mjese, više od mjesec dana, konačno sam dobio zvanični odgovor. I evo reću vam skandalozan podatak, sraman podatak po mojom mišljenju. Dakle, tužnosti za ratne zločine je od svog osnivanja 2003. godine do negdje čini mi se stavio sam datum 20. oktobar 2020. godine, dakle ovih 17 godina podiglo ukupno 217 optužnica. Od toga 190 protiv Srba ili blizu 90%. Dvije protiv Hrvata, od toga je jedan Hrvat iz Hrvatske, jedan Hrvat to je Veljko Marić i je Jurišić Hrvat vezano za zločinu Tuzli protiv četiri bošnjaka, i 21. Albanca. Od toga 21. Albanca 17 njih pripadnika takozvane knjilanske grupe su oslobođeni od našeg suda iako su poslali čvrsti dokazi da su činili ratne zločine. Oslobođeni su iz proceduralnih razloga što je samo po sebi skandalozno. Dakle, vi kad vidite strukturu optužnica po nacionalnoj pripadnosti. Dakle, od 217 optužnica 190 protiv Srba. I sad kad vi pričate, kad ja pričam o javnosti da je putpuna izmišljotina i laž da su, su i na krajiški Srbi e, i Srbija izvršila agresiju na Hrvatsku i, i na BiH, oni nam mogu reći, a pa šta ti li te pričaš? Pa ti lažeš. Pa pogledaj strukturu, optu, na, strukturu optužnica vašeg tužilaštva za rata zločine u Beogradu. Znači, ja tražim i insistiram da naše tužilaštvo konačno počne da radi svoje posao i da konačno počne da pokreće istrage i podruže optužnice protiv svih onih pripadnika a, a, a Hrvatske vojske, HVO-a, takozvane armije BiH, hrvatskih i muslimanskih paravojnih formacija koji su počinili zločine ili su naredili zločine ili, ni, ili su znali za zločine, a nisu, nisu procesirali odgovorne za te zločine. Dakle, ništa nismo činili. Pogledajte samo nekoliko velike zločina na srpskim narodom u Bosni i Hercegovini. Uh, ubijeno preko 3000 Srba na području Srednje Podrinja, dakle opštine. A pričamo samo o lažnom su Srebrnici. Znači Srebrnica, Zvornik, Bratunac, Vlasenica, Osmaci, Šekovići. Niko od pripadnika 28. korpusa tzv. armije BiH na čelu sa ratnim zločincem Nasra Morićem nije odgovaralo. Velike zločini u Bosanskoj Posavini, velike zločini u 13 zapadno opština od Bihaća, Glamoča, Grahova, Drvara, Boskog Petrovica, Bosanske Krupe, Sanskog mosta, Ključa, Jajca. Niko nije faktički odgovarao. Velike zločini u zapadnoj Hercegovini, velike zločini u Sarajevu, preko 120 logora, i mjesta gdje su Srbi u Sarajevu zatvarani. Preko 8.000 dobijenih Srba u Sarajevu, 150.000 pretrenjenih Srba iz Sarajevo. Ko za to odgovarao? Niko. Pogledajte velike znočine u Hrvatskoj. Dakle, po nizu hrvatskih gradova, pa zatim pretrenivanje preko 70.000 Srba sa većeg područja Zapadne Slavonije 1991. godine u znočačkim akcijama Otkos, Orkan, Papuk 91 zatim ostale zločinačke akcije, Miljevački plato, Maslenica, Medjački džep policiji, Bljesak kao završni čin etničkog čišćenja preostali Srba sa područja Zapadne Slavonije 1995. godine i konačno zločinačka akcija Luja u kojoj je protrano 250.000 Srba, ubijeno preko 2000 ili nestalo preko 2000 Srba. I to je dakle, i, i to pomagate, u, u 17 godina vi imate četiri optužnice protiv muslimana, bošnjaka i, i dvije optužnice protiv Hrvata. I to je rad... Rad, tužilašta za ratne zločine. Ja sam jedini koji je zlanično tražio podatak da srpska javnost sazna šta je užasno ratne zločine čije zaposlene plaćaju građani Srbije na osnovu naših doprnosa je učinilo na procesiranju zločina proti našeg naroda. Nije učinilo ništa. Nastavlja i nastavit ću insistirati dok god bude u mojoj moći da tužnost od ratne zločine, ponavljam, konačno počne da radi svoj posao. Ali imate informaciju šta, će, šta se događa sa pitanjem nestalih Srba, što se više postavlja Ovo pitanje zvuči malo i kao uvreda, jer sve ove godine, sve jedno isto pitanje, ali... Pa gledajte, tu isto Hrvatska i Bosna i Hercegovina, Zagreb i Sarajevo prave vrhunsku manipulaciju. S jedne strane, što mi ne činimo dovoljno na tome planu, a s druge strane, što nažalost i međunarodni faktori i dalje vode politiku duplih dvostrukih standarda. Evo recimo Hrvatska, Često vi čujete o javnosti hrvatske zvaničnike koje govore samo o nestalijih hrvatima. Hrvatska ima nekakav spisak od 1869 lica i sad kad vi čujete hrvatske zvaničnike, hrvatskog premijera, predsjednika, ministre, hrvatskog ministra, veterana, ispada samo da se u Hrvatskoj traže nestalijih hrvati. Ja imam informacije da od 1869 nestalih lica koliko se vodi u hrvatskoj listi, Većina preko 1100 su Srbi. Ja pozivam naše institucije u Beogradu da insistiraju da Hrvatska objavi nacionalno pripadnost neslih lica, da se razbije izmišljotina koja se stvara, odnosno koja slika koja lažno slika u javnosti da se samo potražuju Hrvati. Mi smo prije 6 godina poslali dodatni spisak preko 500 nestalih Srba koje Hrvatska nije ne vrstila ovaj spisak 1869 nestalih lica jer to Bože se nisu prijavili Crvenom krstu Hrvatske nego se prijavili Crvenom krstu Srbije. Mi trebamo javno da kažemo gospodu Zagrebu objavite nacionalnu pripadnost. Pripojite ovih preko 500 nestalih Srba vašoj listi. Također mi treba javno da pričamo činjicu da postoje desetine poznatih grobnih mjesta u Hrvatskoj gdje se nalaze posporti ostaci Srba koje Hrvatska ne želi da iskumira. Mi moramo da javno pričamo da postoji u Zavodu sudsku medicinu u Zagrebu preko 900 posprtih ostataka Srba čiji su posprti ostaci iskumirani, a Hrvatska, iako ima najsavremenije metode identifikacije, ne želi da ih identifikuje. Zašto ne želi? Jer od njih 900 preko 500 su Srbi. Dakle, ne koristimo dovoljno javnost naše institucije. Ja pozivam našu komisiju za neslova lica, ponavljam i vladu, da javno iz istera objavite nacionalnu pripadnost svih nestajih lica Iskumirajte posprite ostatke Srba sa poznatih grobnih mjesta. A ako slučajno smatrate ili sumljate da bilo gdje u Srbiji postoji neko mjesto gdje su eventualno sahranjeni posprite ostatke Hrvata, recite nam, mi ćemo iskumirati te ostatke, identifikovati i dati njihovim porodicama. Ali ne možemo da ćutimo, da se ponavljam, pravi lažna slika, da se samo potražuju nestali Hrvati. Slično je stvar i sa Sarajevom. Imamo institut za lica koji je osnovan 2008. godine. Najmjerni su od Republike Srpske oduzeli uh, uh, ovaj, uh, traže nestalih lica i sad taj institut za lica je više u funkciji opravdanja ove besmislene teze boćeških političara da su Srbija uh, uh, i Srbi bili agresori na BiH I sada, naravno, da nije interes da se potražaju i nestali Srbi, jer će se dovesti u pitanje ta lažna teza. Ako se zaista vidi da od 12.000 nestalih lica na području Bišnjegoslavije, preko 4.000 su Srbi. Onda pada u vodu besmislena laž koju zagovara Zagreb i Sarajevo i Priština i dio međunarodne zajednice da su mi agresori i zločinci. Znači, mi moramo jasno i glasno znači da govorimo o tim brojkama, da insistiramo, da pišemo izvještaje i da tražimo da se uh, uh, jednako postupa i da se jednako tretiraju sva nesla lica bez obzira na nacionalnu vjersku pripadnost. To treba da bude pitanje neslih lica, treba da bude najvažnije humanitarno pitanje, Ali, a ono nevo... je sada u funkciji opravdavanja lažnih zločničkih politika i ustočnog režima Franije Tuđmana i zločinačkoga i proislamističkog režima, ali i Izetbegovića i naravno terorističke oslobodilačke vojske, takozvane oslobodilačke vojske Kosova. I nažalost, pitanje se prolongira i dalje. Ovdje, naravno. Ne znamo... Mislim da moramo na tim... I moramo izistirati, izvinjam se, na dvije stvari. Za mene je upravo borba za istinu o karakteru rata jedno od važnih državnih pitanja. Mislim da bi trebali kao vlada osnovati jedan savet za istinu o ratovima 90. godina gdje bi ušli naše najumnije glave, introduktalci, stručnjaci raznih profila, koji bi trebali da daju ocjenu kakav je to rad bio. Jesu li mi zaista bili agresori? Što je potpuna laž. Ili je glavni kriva za rad, ponavljam, u Hrvatskoj je bio ustački režim Franje Tuđmana, čiji cilj je bio etički čista Hrvatska država, posljedica te politike preko pola miliona protivrnih Srba sa područja današnje Hrvatske. I da je glavni kriva za u Bosni i Hercegovini bio islamistički režim Ali Izetbegovića koji je dva puta odbio, odgovor, odbio, dogovor sa Srbima i čiji cilj je bio unitarna isla, ovaj, muslimanska BiH, odakle bi Srbi bili protrani ili bi, ili bi prostali Srbi bili građani rećeg reda. Kakav je položaj Srba u federaciji BiH gdje je od 600.000 Srba, sada ih ima nešto preko 50.000, njihov se broj smanje iz godine u godinu, takav je bio položaj Srba i na području Republike Srpske, da srpski narod, nije osnovao i odbranio svoju Republiku Srpsku. Dakle, srpski narod, to pokazuje činjenice, može da živi u slobodi samo ako ima svoju državu. Evo, dali ste tri predloga, savjet, čini mi se, kancelarija i ministarstvo. ministarstvo. Rekli ste od početka emisije, pratila sam tako, dobro što ste pričali. Tako. Ove... I također mislim da je važno da dakle, kao država i narod započnemo dakle, upornu, pravnu, diplomatsku, političku borbu za istinu karakteru rata o međudarnoj zajednici. I za istinu o stradanju našeg naroda. Mi uopšte ne iznosimo činjice o stradanju našeg naroda 90. godina. Tu također predlažem dvije stvari. Predlažem da se ostaje jedan memorialni centar srpskih žrtava 90. godina. Svi Srbi, pripadnici, svi pripadnici jedna i Vojske Republike Srpske i Vojske Republike Srpske krajine dakle, koji su stradali od Slovenije preko Hrvatske, Bosne i Hercegovine, zatim Vojske Jugoslavije, koji su stradali na Kosovo i Metohiji, da se ostavi jedan memorialni centar srpskih žrtava 90. godina koji bi čuvao osjećanje, koji bi imao zadatak da izistira na obilježavanju svih mjesta gdje su Srbi stradali na prostoru bivše Jugoslavije, koji bi pravio izvještaje. Slavo ta izvješta je na strane jezike, prevedena na strane jezike međunarodnim organizacijama i pokazivao međunarodnoj javnosti da Srbi nisu agresori, da su Srbi žrtve. Također mislim da mi je važno da kao država, po uzoru na državu Izrael, osnovimo Memorijalni centar srpskih žrtava genocida nezavise države Hrvatske, koji bi započeo borbu zajedno sa našom državom da se prizna genocid nad našim narodom u Dugosvjetskom ratu. Strašno je da se branite e, za nešto što niste e, Evo vam primjer počinjali. samo države Izrael. Znači oni su osnovali Memorijalni centar jevrijskih žrtava holokausta, poznat kao Jad Vašem, 53. godine. U njemu je radilo tada nekoliko ljudi. Sada u Jad radi stotine stručnjaka raznih profila. Ali zato nikom iz one zajednici ne smije dovesti u pitanje holokaust. Evo vam još jedan, bolji, još jedan primjer. male Jermenije. A, Tursko carstvo je tokom Prvog svjetskog rata počinilo strahoviti genocid da, nad, nad jermenskim narodom. Ta mala Jermenija, ovo dajem kao odgovor nekim našim ljudima koji kažu a Linta, šta mi kao mala država možemo da učinimo? Evo vam primjer Jermenije. Jedna mala Jermenija od nekoliko miliona stavnika je uspjela nakon više decenija borbe da je preko 20 država, uključujući Francusku, Njemačku, SAD, u njihovim parlamentima donijeli deklaracije, rezolucije o osudi genocida koje je Turska počinjela nad jermenskim narodom i pored toga što je Turska članica NATO pakta, što je strateški saveznik zapadnih država svijeta, došao je neki trenutak kada je ta njihova višecenjska borba se splatila i sada zvanično i u Njemačkoj, i u Francuskoj, i SAD i u drugih 15 država imamo deklaracije njihovih parlamenta da je Tursko carstvo završilo genocid. A mi još uvijek nismo započeli borbu. Evo sada sljedeće godine će biti 80 godina od osnivanja genocidne NH počeli borbu za priznavanje genocida nad našim narodom u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Dakle, na području današnje Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srema. Evo, za kraj ću da ospitam, pošto moram prirodimo emisiju, kravi ima tu naravno dosta tema, ali evo još ovu da izvojimo. 4. decembra je obeležen dan vojnih veterana i to je odličan povod da porozgovaramo i o novom zakonu uh, o pravima boraca koji će stupiti na snagu 1. januara 2021. E sada taj evo, zakon za dana, evo. Da, pa mene sad zanima uh, vaše mišljenje o samom zakonu s obzirom na to da su se u javnosti pojavili neki komentari i ja sam neke tekstove pojedinih boraca koji nisu zadovoljni zato što navodno ta udruženja koje bi trebalo da se osnuju, sada će se samo pitati ministar, a njima oni smatruju da je to prosto prostor za određene malverzacije kao što je bilo u prethodnom periodu. I naravno ima tu još nezadovoljstava. Oni smatruju da zapravo treba da bude povučen i izmenjen. Pa evo, reću vam da sam ja jedini poslanik vladajuće koalicije koji je krajem februara glasao protiv zakona o boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica iz nekoliko razloga. Sam zakon ima i dobrih stvari, ali ima i loših stvari. Zašto sam ja glasao kao jedini poslanik vladoviće koalicije vrt toga zakona? Glasao sam zato što je u tom zakonu napravljena diskriminacija i, i, i podjela među srpskim borcima, srpskim veteranima. Naime, u zakonu stoji da pripadnici Vojske Republike Srpske krajine se priznaju samo do 27. aprila 1992. godine, dakle do dana kada je, osnova, kada je prestala da postoji SFRJ i osnova na Savezna Republika Jugoslavija. Od poslije toga datuma država je poslala poruku da su krajiški borci u suštini teroristi, što ide na ruku Hrvatskoj državi. Ja sam tada mjesecima... Što ispada da je zakon protiv, dakle, ide, ne ide u korist dvorcima. Zakon je diskriminatorski. sad govorim prvo ovaj dio oko krajiških boraca. Dakle, ja sam u mjesecima prije februarske rasprave o zakonu o borcima pokušavao sa tadašnjim ministrom za rad boračka socijalna pitanja Zoranom Đorđevićem da razgovaram i da mu ukažem na to nepravedno diskriminatorsko rješenje. On je rekao meni, ali Intra, šta ti hoćeš? šta će reći Hrvatska? Ja kažem, gospodine Đorđević, to je potpuno pogrešno da način razmišljanja. Hrvatska je 2017. godine donijela svoj zakon o borcima gdje je pripadnike Hrvatskog vijeća odbrne iz komšinske Bosne i Hercegovine, dakle hercegovačke Hrvate, Hrvate iz drugih dijela Bosne i Hercegovine, u potpunosti izjednačila sa pravima pripadnika Hrvatske vojske za Hrvatsku državu, Hrvatski vojnik je isti i jednako se tretira, borio se on u Hrvatskoj vojsci, na Kordulu, Bani, Lici ili bilo kom dijelu današnje Hrvatske, ili se borio za Hrvatske interese u Zapadoj, Hercegovini, Centralnoj Bosni i tako dalje. Druga stvar, rekao sam gospodinu Đorđeviću, pa da li vi znate, gospodin Đorđević, da je Hrvatska 1993. godine donijela izmjene i dopune zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, Hrvatski sabor je donio te izmjene dopune po kome je preživjeli ustašama i domobranima za počinjenje genocida srpskim narodom priznat ratni staž u dvostrokovom trajanju za period 1941. 1945. godina. Dakle, Hrvatska nikog nije pitala kad je priznavala preživjeli mustašama ratni staž za klanje i ubijanje Srba i počinjenje genocid, a mi sada se plašimo i da želimo da naše krajiške borce priznamo i da ih izjednačimo u pravima sa drugim srpskim borcima. Također tu je odbijeno mojih nekoliko manmana vezno za civilne invalida rata iz Republike Srpske krajine. Zatim, zašto taj također za mene zakon nije dobar? Recimo, on pravi diskriminaciju još po jednom osnovu među srpskim veteranima. Oni kažu, dakle, borci koji se borili u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, odnosno u vojci Republike Srpske krajine i Vojsi Republike Srpske, da bi bili priznati kao borci prve kategorije, moraju da imaju 200 dana učešća na ratištu. Dok, recimo, borci koji su ratovali na Kosovo i Metohije 1999. godine, njima je dovoljno 60 dana. Sad ispada da jedan dan ratovanja na Kosovo i Metohiji vredi 3 danja ratovanja u, na području današnje Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Mislim da to nije u redu. Treba onda uvesti dvije kategorije boraca pa reći svi koji su a, ratovali 60 dana i više ili 45 dana i više, to su borci prve kategorije. Oni koji su ratovali manje od 60 ili 45 dana, to su borci druge kategorije. Znači ne treba da pravimo razdor među srpskim borcima. Srpski, svaki srpski borac je jednako vredan i država mora da ima jednak status prema njima. Tu ima također, kao što ste rekli, i još nekih pitanja vezano za odnos prema udruženjima. Šta tu još recimo je sporno? Pa sporna je činjica čak i ovaj dio radnog staža, ratnog staža koji se priznaje do 27. aprila 1992. godine, većina krajiških boraca neće moći stvariti. Recimo šta traže, voj, šta traže sad vojni ocici i opštinama? Traže da je taj krajiški borac bio pripadnik određenja vojne pošteje ako je on bio pripadnik teritorijalne odbrne, kao dijela je na, njemu se ne priznaje ratni staž. Pa recimo imate slučajeve da jedan dio tih krajiških boraca koji, koji je protjeran u zločaškim akcijama Bljesa, Koluja i drugim vojnim akcijama nije uspio tome haosu, ludilu, u toj katastrofi da ponese dokumenta, vojnu knjižicu. I sad recimo ti ljudi neće moći da ostvare Čak i taj dio ratnog staža do 27. aprila 1992. godine, ja sam predlagao da se vede institut dva kvalifikovana sjedoka, da pod materiokričnom odgovornošću dva borca sjedoče tome trećeme, ako nema dokumenta, da je bio u toj, toj vojnoj jedinici. Sa tim da se otvori novi rok, o barem od godinu dana, za ljude koji nisu na vreme podnijeli zahtjev za priznavanje statusa ratnog vojnog invalida. Dakle, ima niz tih stvari koje treba popraviti da bi taj zaista zakon štitio interese svih uh, srpskih veterana. Ja ću se zalagati, zalažem se da se zakon vrati, vrati u skupšku da, da brzuru i da se jednim, uh, sa jednim nizom odmana popravi da se svi ti nedostaci i diskriminatorske odrebe uklone i da zaista onda krajiški borci kaže evo imamo konačno jedan sistemski zakon koji nas sve jednako tretira. Neprihvatljivo je i krajiški borci, i pripadnici vojske i policije Republike Srpske krajine se osjećaju razočarano, diskriminisano jer ispada sada za koga su oni borili. Pa nisu krajišnici vodili privatni rat, oni su se borili za svoju narod i državu i žele ja, da budu priznati. Pogotovo, i to je vrkovski cenizam, što je država priznala ratni staž krajiškim oficirima i podoficirima i civilnim licima koji su bili pripadnici bivše INA. Znači ima je priznat ratni staž u duplom trajanju. I sad se postavlja pitanje, a s kim su ti krajiški oficiri i podoficiri komandovali kad, su, kad je njima priznat ratni staž u duplom trajanju, a njihovi borcima nije. Miša, vidjet ćemo nakon 1. januara da li će ovaj doći do, do, do nekih izmena. U svakom slučaju, hvala vam što ste bili uh, gost televizije Stara Pazova emisije Komentar, pa vidimo se uskoro. Hvala vama, uvijek rado se zovem na vaš poziv. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.